Vidimo se na Cineplex porodičnim danima. Distribucija Taramount Film. Praznik s Olafom. Od 30. novembra u odabranim bioskopima. Distribucija Taramount Film. Prekidi! U bioskopima od 28. decembra. Smanjivanje. Od 4. januara u bioskopima. Distribucija Taramount Film. Patuljci sa naslovnih strana. Svečana premijera 17. januar. Sava Centar i Cineplex Ušće. 50 nijansi. Oslobođeni. Od 1. februara u bioskopima. Distribucija Taramount Film.